kad vas budu pitali zašto ste izabrali Bakira Hadžiomerovića. Nemoj da vam ja pričam. Dakle, ljudi, hoćete poštena čovjeka česta, hoćete čovjeka koji je spreman poginuti za ovu zemlju i za sve njene ljude, koji neće izdati nikada. Nemoj da vam ja pričam, neće on da priča. Jeste li htjeli da je čovjek koji ima iza sebe neko djelo u svom poslu? Jeste htjeli. Je li čudo nakon svega što je prošao u životu svom? Nemoj da vam ja pričam, neće on da priča. Jeste li da imate da je dokazani borac protiv korupcije i kriminala, nacionalista? Jeste. Sve što je moglo u životu zla da ga snađe, snašlo ga. Recite im, jeste li htjeli da imate neko novo lice u policiji dosta ovi što su 100 godina tu? Jesmo, odlično. Ali je častan i pošten, ljudi. Jeste li htjeli da imate čovjeka koji je ušao u rat 92. ušao u teritorijalnu odbranu sa 18 godina? To je čovjek koji je gledao u Ratku Mladiću u oči. Da ima čovjek kojeg ljudi znaju kao takvog, koji je glas naroda? Jeste htjeli. Je sirotinsko nego iz dobrostojeće porodice. Sam sve. Učio. Doktorirao. Hoćete čovjeka sa takvom besprijekornom? Ima li ga igdje? Ima ga samo u SDP-u i on se zove Bakir Hadžiomerović. Koji neće izdati ovu zemlju, što je najvažnije. Neće je prodat, neće popustiti. Pa eto imate ga. To je to. A on ima hrabrosti za to. Zato ja vjerujem u njega. Zato vjerujem. Sa činom običnog vojnika kakav je išao u rat. Po svim treskavicama i Bog te pita kojim sve ratištima. Ovdje ga se očekuje kad je kandidat za člana predsjedništva, ako to sutra bude da pogine za ovu zemlju. Hoćete borca? Hoćete borca? Ako hoćete borca, eto vam ga imate. 17, ali Viko 18 mi je. Zadužio pušku i tu pušku vratio u sošku kad je potpisan Dayton. Šta je sad, ne valja, jel? Vakav je, nakav je. Malo previše viče, malo previše galavi, malo previše revolucionara. Ja šta hoćete ljudi, mola? Kakav treba da bude? Šta hoćete ljudi? Šta hoćete ljudi? Šta hoćete ljudi?